Odnosno, grad Zagreb, mislite li da će ova odluka na bilo koji način utjecati na sadašnje partnerstvo kada govorimo o gradu Zagrebu? Vjerujem da neće. Jeste to možda iskomunicirali već s SDP-om i ste razgovarali o tome? Nismo, ali evo, vjerujem da neće. Vjerujem da neće. Znači, a i kažem, da se vratim na ono što Sandra govorila, sa nama, kao prvo, znači, nama je jako bitna politička konzistentnost, znači, kad me pitate da li sam ja kandidat za premijera, to bi, kad bi rekao da, to bi bilo direktno u suprotnosti onome što sam govorio prije 2 godine na izborima za gradonačelnika Zagreba. Isto tako, kad mi kažemo s kime ne dolaze postizborne koalicije u obzir, a s kime dolaze, toga se i držimo. I to smo isto tako pokazali i na lokalnim izborima u Zagrebu, a to smo pokazali isto i kroz, ja bih rekao, u sve probleme koje smo imali i u postizbornoj suradnji u Zagrebu. Znači da možemo dobro surađivati sa SDP-om i vjerujem da je to isto tako zalog biračima da možemo dobro surađivati u novoj Vladi RH nakon ovih parlamentarnih izbora.